kao što znate, tu imamo se svake godine i dobježava onaj najznačajniji datum za državu Bosne i Hercegovine, za građane Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom smo se okupili da proslavimo 25. novembar, znam da je danas 23. ali ovom prilikom unaprijed vam želim još jednom čestitati dan državnosti Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom Muzej istočne Bosne, to jeste istočari muzeja, Nataša Pirić i Nervin Jurić su radili izložbu o istorijskom kontinuitetu Bosne i Hercegovine kroz istorijske epohe koje smo provodili u Stisićevićevom postojanju. Ja bih prepustio sada autorima da nam kažu nešto više o izložbi, a